له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Neka je salavat i selam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu porodicu, ashabe i sve mu'mine koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. A potom, draga braćo, još uvijek se nalazimo kod poglavlja babu tahrimi zulmi wal amru bi raddi al mazalim, poglavlje o zabrani činjenja zuluma i naredbe vraćanja prava kojeg je čovjek uzurpirao, mazleme, zuluma kojeg je čovjek učinio. Došli smo do haditha Umara ibn Khattaba radijallahu anhu, 14. haditha u ovom poglavlju, u kojem stoji da je Umar ibn Khattab radijallahu anhu rekao: "Lamma kana yawmu Khaybar aqbala nafarun min ashabin nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqalu fulanun shahid wa fulanun shahid." Na dan Khajbera došla je skupina ashaba Allahova poslanika sallallahu alayhi wa sallam, pa su počeli govoriti fulan shahid, fulan shahid. Hatta marru ala rajulin faqalu fulanun shahid. Sve dok nisu došli do čovjeka pa su rekli fulan je shahid. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam: ne, nikako, ja sam ga vidio u vatri zbog ogrtahaline ili ogrtača kojeg je ukrao. Hadith bileži imam Muslim rahimehullahu ta'ala. Ovo je dakle hadith Umara ibn Khattaba radijallahu anhu koji nam govori o zabrani činjenja zuluma. Na koji način ovaj hadith govori o zabrani činjenja zuluma? Na taj način što je ovaj čovjek ukrao od ratnog plijena. Daleko je. A ratni plijen njega je obaveza podijeliti među svim dakle borcima koji su učestvovali u borbi. Svim muđahidima na Allahovom dželle ve ala putu. Stoga onaj ko prikrije nešto od ratnog plijena, taj je prikrio pravo koje pripada drugim ljudima. I na taj način je počinio zulum. I iz tog razloga je autor rahimehullahu ta'ala Imam Nevevi ovaj hadith spomenuo u ovom poglavlju, u poglavlju o zabrani činjenja zuluma. Dakle, kaže Umar ibn Khattab radijallahu anhum da je skupina ashaba Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam rekla fulanun shahid, spominjući ih po njihovim imenima. Sve dok nisu došli do čovjeka za kojeg su također rekli fulanun shahid. Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao kella, ne, nikako, ja sam ga vidio u vatri. Ili je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidio u snu, jer su snovi vjerovjesnika hak, ili je pak Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam to saznao putem objave. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam da ga je vidio u vatri zbog haline ili pak ogrtača kojeg je ukrao. Šehadet na Allahovom dželle ve ala putu jeste
visoki stepen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I puno je haditha Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallame koji govore o vrijednosti šehadeta, pogibije na Allahovom dželle ve ala putu. Ali nam ovaj hadith ukazuje da je el-gulul ili krađa od ratnog plijena jedan od sebeba koji čovjeku poništavaju njegov šehadet. Poništavaju, bivaju dakle sebeb da čovjeku uskrate stepen šehida kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Stoga el-gulul predstavlja veliki grijeh. Krađa od ratnog plijena, prikrivanje nešto od ratnog plijena predstavlja jedan od velikih grijeha, jer se za njega spominje prijetnja u ovim hadithima Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a također i u riječima uzvišenog وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَنْ يَغُلْ, a vjerovjesnik ne može, ne dolikuje njemu da ukrade od ratnog plijena. وَمَنْ يَغُلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَ, a onaj ko ukrade nešto od ratnog plijena doći će sa tim na sudnjem danu. Pa je došla prijetnja. A rekli smo kada imamo određeni grijeh za kojeg se spominje posebna prijetnja u Allahovoj knjizi ili sunnetu Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallame, onda to ukazuje da se radi o velikom grijehu. Kada dođe prijetnja, kada dođe prokletstvo, za grijeh se veže prokletstvo ili Allahova sržba ili prijetnja džehennemom ili se veže neka od kazni na ovom dunjaluku za počinjeni grijeh, sve to ukazuje da se radi o velikom grijehu. Dakle, cilj je da ukažemo da je el-gulul, krađa, skrivanje ratnog plijena od velikih grijeha koji bivaju sebe da čovjeku uskrate stepen šehadeta kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovaj hadith nam ukazuje da ne trebamo za nikoga kategorički tvrditi da je šehid, makar preselio u bitci protiv neprijatelja. Makar preselio u bitci protiv neprijatelja. I zato je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala prije ovog haditha naslovio poglavlje Bab la yuqalu fulanun šehid. Poglavlje o tome da se ne treba kazati fulan je šehid. Fulan je šehid. U smislu, kako kaže Ibn Hajar rahimehullahu ta'ala, da se ne treba kategorički tvrditi. Da se ne treba kategorički tvrditi da je neko šehid kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A da čovjek obavijesti o onome što preovladava u njegovom znanju, onome za šta se nada kod Allaha dželle vala, pa da kaže fulan je inša Allah šehid. Nadam se da je fulan šehid kod Allaha dželle vala. Šehid inša Allah i tako dalje, nema prepreke. U tome dakle nema prepreke. Jer pogledajte, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadithu, kada su ashabi radijallahu anhum prije toga rekli fulanun šehid, fulanun šehid, fulanun šehid, spominjući njihova imena, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem im to nije negirao. Nije im zanegirao Allahov poslanik sallallahu, ali kada su došli do ovog čovjeka i rekli fulanun šehid, onda je tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kella, ne, nije, pa je pojasnio razlog. Stoga nema prepreke da čovjek kaže šehid inša Allah, nadam se da je šehid, ali da kategorički tvrdim, to nije dozvoljeno. Zato što čovjek ne zna šta je prije svega u srcu čovjeka, radi čega se bori. Možda se čovjek bori, ali cilj njegove borbe jeste nacionalizam, jeste patriotizam, jeste ispoljavanje hrabrosti, junaštva, kako bi se reklo ti si snažan, ti si jak, kako je došlo u hadithu o trojici kojima će biti potpalena džehennemska vatra, pa je prvi od njih onaj koji se borio. Dakle, pa će njime biti potpalena džehennemska vatra. Prije toga će biti upitano blagodati koji mu Allah dželle vala dao, blagodati borbe, pa će reći ja sam se borio u tvoje ime o gospodaru, pa će mu biti rečeno ne, već si se ti borio kako bi ljudi rekli da je fulan i fulan jak, snažan, neustrašiv i tako dalje. To je bilo rečeno, pa će biti naređeno, te će biti bačen u džehennemsku vatru. I zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u drugom hadithu, kojeg također bilježi Imam Buhari, ma min meklumin yuklamu fi sabilillah. Nema tog ranjenog
koji bude ranjen na Allahovom putu. Pa je potom rekao sallallahu alaihi wa sallam, Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabili. Allah dželle vala najbolje zna o onome koji je ranjen na njegovom putu. Allah dželle vala zna da li je dakle taj koji je ranjen, da li je ranjen na Allahovom dželle vala putu. To jest da li je njegova borba u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Možda čovjek spoljnje gledano vidi dakle odvažnost, hrabrost, juriša čovjek, bori se i tako dalje, ali ne zna šta je u srcu tog čovjeka. To je razlog. Zato je Allah poslanik rekao, Allah najbolje zna onome koji je ranjen na Allahovom putu. To je razlog radi kojeg ne tvrdimo kategorički za određenu osobu da je dakle šehid, osim za one o kojima nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavijestio da su šehidi, da su u džennetu i tako dalje. Jer reći za nekoga da je šehid, onda to znači tvrditi za njega da je u džennetu gospodara dželle ve ala. Jer nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavijestio da su šehidi u džennetu. Zatim hadithi koji govore o vrijednostima šehadeta, deređama šehida na Allahovom dželle ve ala putu i tako dalje i tako dalje. To je dakle ono na što nam ukazuje ovaj hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme o zabrani zuluma, a to je u ovom slučaju zabrana krađe od ratnog plijena koji predstavlja pravo drugog čovjeka, te stoga gospodar dželle ve ala ne oprašta ono pravo koje se veže za drugog čovjeka. Na to nam isto tako jasno ukazuje sljedeći hadis kojeg je autor rahimehullahu ta'ala spomenuo. Još ovdje na kraju kaže šejh Uthejmin rahimehullahu ta'ala da se danas ljudi dosta olahko odnose prema ovom terminu šehid, pa ga daju svakome. Fulan šehid, borio se, zašto se borio i tako dalje. Da li se borio zbog patriotizma, zbog nacionalizma, zbog dakle da se vidi njegovo mjesto, snaga i tako dalje. Pa ljudi, kaže, olako daju ovo ime šehid, fulan šehid. Dakle, ovo je jedna od neispravnih stvari da se tako olako ponašamo prema ovom šarijatskom terminu šehid, već da dakle trebamo reći za onoga za kojeg preovladava kod nas znanje da se borio na Allahovom dželle vala putu, da je šehid inša Allah, da se opet za njega nadamo da je šehid kod Allaha dželle vala, bez da kategorički tvrdimo da je 100% šehid kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sljedeći hadith, to je hadith Ebi Qatada al-Haritha ibn Rib'ija radijallahu anhum, koji kaže anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama fihim فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. Da je Allahom poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike ustao među ashabima radijallahu anhum te spomenuo kako je džihad na Allahovom dželle vala putu i iman u Allaha dželle vala od najboljih dijela. Faqama rajulun faqal, te je ustao čovjek i rekao: Ja Rasulallah, ara'ajte in kutiltu fi sabilillah tukeffaru anni khatajaj? Reče: o Allahov poslaniće, šta ako budem ubijen na Allahovom dželle vala putu? Hoće li mi biti oprošteni moji grijesi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam na'am. Pa reče poslanik sallallahu alaihi wa sallam da. In kutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun muqbilun gajru mudbir. Da, ukoliko budeš ubijen na Allahovom putu i ti si sabir i muhtasib, dakle saburaš i muhtasib, očekuješ zato nagradu kod Allaha dželle vala. Muqbilun gajru mudbir. Zatim ti si muqbil, okrenut svojim dakle licem prema neprijatelju, a ne okrenut svojim leđima. To jest ti ne bježiš, nisi ubijen u svoja leđa zato što si bježao, ti si bio ubijen, već muqbil, okrenut prema neprijatelju, što ukazuje da se čovjek borio i da nije bježao sa bojnog pola, jer je bježanje sa bojnog pola od velikih grijeha. Alaikum salam rahmatullah. Kako je spomenuo Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je spomenuo 7 velikih grijeha koji upropaštavaju čovjeka, onoga koji ih čini, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam između ostalog spomenuo i at-tawalli yawma az-zahf, bježanje sa bojnog pola.
Bježanje sa bojnog pola. Gospodar dželle vala je priprijetio žestokom kaznom onome ko bježi sa bojnog pola. I to je jedna od nekoliko situacija u kojima džihad biva fardi ain. To smo i ranije spominjali. Kada dakle se sukobe dva tabora, dva safa, tada je obaveza onima od muslimana koji se nalaze u safu da ne ustuknu, da ne bježe. Tada im postaje fardi ain. Jer tada bježanje sa bojnog pola dovodi do opadanja morala kod boraca na Allahovom dželle vala putu. Te je zbog toga došla žestoka prijetnja od gospodara dželle vala onima koji u takvoj situaciji bježe sa bojnog pola, osim ako se čovjek dakle skloni kako bi se priklonio drugoj skupini, nastavio sa borbom i tako dalje. Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Sabirun muhtesibun muqbirun gajra mudbir. Thumma kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Potom je rekao sallallahu alaihi wa sallam: Kejfe kulte, kako si rekao? Pa je ovaj čovjek ponovo ponovio i rekao: šta misliš ako budem ubijen na Allahovom putu? Hoće li mi biti oprošteni moji grijesi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: Naam, wa anta sabirun muhtesibun muqbilun gajru mudbir. Ponovio isto poslanik sallallahu alejhi ve selleme prethodne riječi da ako si sabir, muhtesib, mukbil, a ne mudbir, illa dein, fa inna Džibrila kale li zalik, osim kada se radi o dugu, to mi je malo prije Džibril spomenuo. Ovo je dakle hadith Abi Qatade, Haritha ibn Ribija, radijallahu anhum, kojeg je autor rahimehullahu ta'ala spomenuo u poglavlju o zabrani zuluma i vraćanja prava kojeg čovjek ima kod drugog. Razlog je jasan, a to je da je obaveza čovjeku da vrati dug. Da je čovjeku obaveza da vrati dug. Kaže dakle ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je džihad na Allahovom dželle vala putu i imanun billah afdalul a'mal, od najboljih dijela. Mi imamo i druge hadise Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje se govori o najboljim dijelima. Pa u nekim rivajetima Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje da je najbolje djelo namaz u njegovom vremenu. Da je od najboljeg djela imanun billahi wa rasuli, vjerovanju Allaha i njegova poslanika. U nekim rivajetima se spominje hađun mabrur, ukabulen i ispravan, dakle hađ kojeg je Allah dželle vala ukabulio. U nekim rivajetima kao što je ovaj se spominje da je to el džihadu fi sabilillah, borba na Allahovom dželle vala putu i tako dalje. Pa kažu učenjaci, spajajući između ovih rivajeta, gdje se u jednim rivajetima spominje neko djelo kao najbolje, u drugom rivajetu drugo djelo, da sve to zavisi od vremena do vremena i zavisi od osobe do osobe. Možda dakle dođe kad osoba Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme zna da je nemaran ili je pak uskratio po pitanju određenog djela. Po pitanju primjera radi namaza, klanjanja namaza u njegovom vremenu. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je od najboljih dijela namaz u njegovom vremenu. Druga dakle osoba je nemarna u pogledu neke druge stvari, pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavijesti o tom dijelu da je od najboljih dijela i tako dalje. A što se tiče vremena, i to se uzima u obzir. Kada je među ljudima proširen džehl, neznanje, kada upadaju u širk, velike grijehe, u novotarije i tako dalje, onda nema sumnje da je od najboljih dijela nešrul ilmi wa tauhid, širenje znanja i širenje tauhida. Kada ljudi zapadnu u neimaštinu, u potrebu, kada imaju potrebe za imetkom i tako dalje, onda nema sumnje da je tada od najboljih dijela el infaku fi sabilillah, udjeljivanje na Allahovom dželle vala putu. Kada muslimani budu napadnuti i trebaju se odbraniti od neprijatelja koji želi okupirati njihovu zemlju, domovinu i tako dalje, onda nema sumnje da je tada od najboljih dijela borba na Allahovom dželle vala putu. I tako redom. Dakle, uzima se u obzir stanje muslimana u kojem se nalaze. Pa shodno tom stanju, shodno potrebi muslimana, biva i najbolje djelo. Kada je potreba, rekao smo siromaštvo,
udjeljivanje. Kada je džehl, neznanje, teuhid, širenje teuhida, širenje znanja i tako redom. Pa zbog toga na taj način, rekao smo, spajamo između rivajeta u kojima je došlo u jednim rivajetima da je jedno dobro djelo od najboljih djela, u drugim rivajetima drugo dobro djelo i tako dalje. U ovom dakle hadithu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme spomenuo da je el džihadu fi sabilillah, borba na Allahovom dželle vala putu, i iman u Allaha dželle vala od najboljih djela. Tada je ustao čovjek i rekao: o Allahov poslaniče, ako budem ubijen na Allahovom putu, hoće li biti oprošteni moji grijesi? Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: da, in kutilta fi sabilillah, ako budeš ubijen na Allahovom putu. Dakle, naglašava Allahov poslanik da ta pogibija bude na Allahovom putu. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je pojasnio u drugom rivajetu kod imama Buharije koja je to borba koja je na Allahovom dželle vala putu, kada je bio upitan šta kažeš o čovjeku koji se bori zbog dakle svoga plemena, koji se bori zbog svoga položaja među ljudima, koje je toga na Allahovom putu, te je Allahov poslanik dao jedinstvenu formulnu definiciju, te je rekao: men qatala li takuna kalimetullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Onaj ko se bude borio da Allahova dželle vala riječ bude gornja, on se bori na Allahovom putu. Pa je dakle uslovio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ako budeš ubijen na Allahovom dželle vala putu, wa anta sabirun muhtasib, saburajući i očekujući nagradu kod Allaha dželle vala, i muqbilun gajre mudbir, dakle poginuo si ne bježeći sa bojnog pola, već boreći se protiv neprijatelja, onda će tada biti oprošteni grijesi. Pa je potom rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kejfe kulte, reče ovom čovjeku, kako si rekao? Pa je ovaj čovjek ponovio svoje pitanje: ako budem ubijen na Allahovom putu, da li će mi biti oprošteni moji grijesi? Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: nam. Pa je ponovio iste ove riječi: wa anta sabirun muhtasibun muqbilun gajre mudbir, a potom je dodao: illa dain fa inna Džibrila qala li zalik, osim kada je u pitanju dug, o tome me je Džibril malo prije obavijestio. Pogledajte dakle, draga braćo, koliko je pravo drugog čovjeka veliko kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko je pravo drugog čovjeka veliko kod Allaha dželle vala, do te mjere da se šehidu koji ulaže najdragocenije na Allahovom dželle vala putu, ulaže svoju dušu, svoj dakle nefs, ulaže svoje tijelo, najvrednije što čovjek posjeduje nakon imana, vjerovanja u gospodara dželle vala, zalaže dakle sve to, ali i pored toga ne oprašta mu se ed-dein, ne oprašta mu se dug, već se on mora namiriti. Vratiti dakle na ovom dunjaluku, ili pa kako čovjek nije u stanju, onda da se vrati od onoga što je ostavio, od njegove zaostavštine, ako ne da oporuči dakle u vasijet, ostavi nekome da vrati njegov dug i tako dalje. Sve su te stvari koje čovjek treba preuzeti ako se boji da će preseliti, a neće biti u stanju da bude vraćen njegov dug. Vi znate da na početku Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije čak ni klanjao osobama koje su preselile, a nisu vratile dug, niti ostavile imetka i svoje dakle zaostavštine da se vrati njima njihov dug. Pa je nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je gospodar dželle vala dao od dunjalučkih dobara, otvorio se dunjaluk, tada je dakle Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme preuzimao dug oni koji bi preselili, vraćao ga dakle iz Bejtu el Mala, koji nisu imali vratiti dug, i klanjao bi im dženazu. Također znate hadith Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme o čovjeku koji je preselio, a nije vratio dug, pa je nakon toga jedan od ashaba radijallahu anhum vratio dug za njega, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: sada se ohladila njegova koža, onoga koje je preselio, a nije vratio dug. Sve ove stvari nam ukazuju, draga braćo, na huturatu ad-dain, na opasnost duga.
Na opasnost duga. Nažalost, mi smo danas dosta nemarni. Veliki broj ljudi, osim onih kojima se Allah dželle vala smilovao, je nemarna u pogledu duga. Nemarna u pogledu duga. Možda čovjek i preseli, i zna, i svjestan je da je dužnik drugome, ali ne vodi računa o tome. A opasno je da čovjek preseli u takvom stanju i da u takvom stanju dođe kod gospodara subhanahu wa ta'ala. Jer šehid, Allah dželle vala šehidu ne oprašta, dakle ako mu je ostavio grije, a stepen šehadeta je svima nama dobro poznat, pa kakav je tek slučaj sa onim ko dođe kod gospodara dželle vala, a nije dakle na tom stepenu. Stoga kažu učenjaci da je pokuđeno da čovjek uzima dug, osim ako zaista ima potrebe. Znači da ne uzima čovjek dug za neke dunjalučke luksuze. Uzima zbog luksuza. Ne, već da ako uzima dug, onda da ga uzme zbog potrebe koju ima. Zbog potrebe koju ima, a ne zbog nekog dunjalučkog luksuza, ono što spada u kemalijat. Potpunost, luksuz i tako dalje. Već da uzme za ono što je ili darura ili pak potreba. Ili pak potreba. Ono što je nužda ili ono što je potreba. A mimo toga da se čovjek ne uzima dakle u zajam i da tada uzimanju zajam predstavlja mekru, stvar koja je pokuđena. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme se uticao Allahu dželle vala u namazu od ma'thama i od magrema. Uticao se od duga. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme dakle se u namazu uticao Allahu dželle vala od duga. Pa kada je bio upitan zašto tako često, zašto se utiče Allahu dželle vala od ovih stvari i od duga, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada se čovjek zaduži, on kaže pa slaže, wa'ade fa akhlaf, obeća pa pronevjeri svoje obećanje. Kaže dakle, obeća, misli da može da vrati tada u to vrijeme, pa mu iskrsne, desi se ovo ili ono, pa zatim nakon toga ne ispuni obećanje koje je dao. Sve ove predaje, dakle, draga braći, ove stvari koje spominjemo nam ukazuju na huturatu ad-dain, na opasnost duga, da čovjek treba voditi računa da dođe čist pred Allaha subhanahu wa ta'ala od dakle duga, a ovdje se ne misli dakle konkretno samo na dug, draga braćo. Ovdje se dug spominje kao primjer, a inače sve što je drugo, što je pravo čovjeka, kod drugog čovjeka Allah dželle vala ga ne oprašta. Allah dželle vala ga ne oprašta. Isto tako ako bi čovjek, navodimo primjer, ukrao drugom čovjeku, od drugog čovjeka i preselio nakon toga na Allahovom dželle vala putu. Dakle, to nije dejn, nije dug, već je činjenje zuluma prema drugoj osobi. Ovdje je dejn, dug, samo kao primjer za hak druge osobe. Znači, Allah dželle vala neće oprostiti hak druge osobe sve dok se ne vrati taj hak ili pak dok čovjek ne zatraži halala. Prethodio je hadith Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se na ovom dunjaluku treba tražiti halal prije nego li ne bude dinara i dirhama na sudnjem danu, već se bude uzimalo od dobrih i od loših dijela. Zatim nakon toga sljedeći hadith Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme kojeg je autor spomenuo u ovom poglavlju. Ovo je hadith koji je svima nama vjerovatno dobro poznat, hadith koji govori o onome koji je bankrot. An Abi Hurajrata anna Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem قال atadruna mal muflis. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao, znate li ko je bankrot? Qalu al muflisu fina man la dirham lahu wala mata'. Pa rekoše Allahov poslanice, muflis ili bankrot kod nas je onaj ko nema niti dirhama, niti ikakvih stvari. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, innal muflisa min ummati man yati yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Muflis iz mog ummeta, bankrot iz mog ummeta, jeste osoba koja dođe na sudnjem danu sa namazom, sa postom, sa zakatom, ali je došao kad šeteme hada, opsovao ovoga, وقذف هذا i potvorio ovoga, وأكل مال هذا i pojeo imetak ovoga, وسفك دم هذا i prolio krv ovoga, وضرب هذا i udario ovoga. فيعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي, pa će i ovaj svi redom, njima će biti davano od dobrih dijela osobe koja im je učinila zulum. فإن فنيت حسناته
qabla an yaqdiya ma alayhi, pa ako nestane njegovih dobrih dijela prije nego se ispuni pravo ili obaveza koju ima prema njima, uhida min khatajahum faturihat alayhi, uzet će se od njihovih loših dijela pa će biti stavljeni na ovu osobu, na njegov tas loših dijela, thumma turiha fin nar, pa će potom biti bačen u vatru. Hadith bilježi Imam Muslim rahimehullahu ta'ala. Dakle, ovo je istinski bankrot, čovjek koji je bankrot iz ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Čovjek koji dođe, dakle, na sudnjem danu sa dobrim djelima. U drugom rivajetu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Yati bi hasanat misla al-jibal." Doći će sa dobrim djelima poput brda. Džibal, ne jednog brda, nekoliko brda. Doći će sa dobrim djelima poput brda. Ali nakon toga šta? Učinio je zulum drugome. Ovo je, dakle, razlog radi kojeg je upravo autor rahimehullahu ta'ala naveo ovaj hadith u ovom poglavlju. Činjenje zuluma drugome, te da je činjenje zuluma sebe, da se čovjeku oduzmu njegova dobra djela koja je uradio. I ne samo to, već da ako mu i nestane tih dobrih djela, da se uzima od grijeha onima kojima je učinio zulum, te da se trpaju na njega. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: bankrot iz mog ummeta jeste onaj ko dođe sa dobrim djelima, sa namazom, sa postom, sa zekatom, ali je počinio zulum. Uradio je šta? Šeteme hada. Opsovao je toga i toga. Wa qadhafa hada. Potvorio je toga i toga. Grijesi koji se čine jezikom. Wa akala mala hada. Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo primjere grijeha koji se čine rukom. Uzeo je imetak toga i toga. وَسَفَكَ دَمَ هَذَا. Prolio je krv toga i toga. وَضَرَبَ هَذَا. Udario toga i toga i tako dalje. فَيُعْطَ هَذَا مِنْ حَسَنَاتِ. Pa će svim ovim osobama kojima je učinio zulum biti davano od njegovih dobrih dijela, pa ako nestane njegovih dobrih dijela, uzima se od njihovih loših dijela i trpaju na njega, i potom će biti bačen u vatru. Biće, dakle, bačen u vatru. Ovaj hadis ne znači da će ovaj čovjek nakon toga biti vječito u vatri. Ne, ako situacija bude ovakva, on će, dakle, biti u džehennemu, biti u vatri koliko Allah dželle vala bude odredio da odsluži kaznu zbog učinjenog zuluma. A potom njegovo konačno boravište jeste džennet gospodara dželle vala, to zbog toga što je, kako često spominjemo od akida ehlu sunneta wal džemata, da mu'min, vjernik koji bude ušao u vatru na sudnjem danu zbog grijeha koje je počinio, neće biti vječito u njoj, već će biti onoliko koliko Allah dželle vala bude odredio, a potom će njegovo konačno boravište biti džennet gospodara subhanahu wa ta'ala. Ovo govorimo, dakle, spomenjući kao propis, a ne u smislu da čovjek ima nadu pa haj, bilo kako bilo, na kraju će opet biti u džennetu gospodara dželle vala. Jer kako kaže šejh Uthejmin rahimehullahu ta'ala, čovjek na ovom dunjaluku ne može da osabura na dunjalučku vatru, ne može da osabura na, dakle, vrelinu sunca. Na vrelinu sunca. Pa ono što je još više od toga, dakle, na vrelinu vatre na ovom dunjaluku. Na vrelinu vatre na ovom dunjaluku. Pa kakav je tek slučaj sa džehennemskom vatrom koja je 69 puta jača, dakle, od dunjalučke vatre, jer ova dunjalučka vatra, kako je došlo u hadithu, je 70. dio džehennemske vatre. Stoga nam hadith, draga braćo, ukazuje na opasnost. Hadith nas upozorava na činjenje nepravde drugim ljudima, bez obzira o kojoj se nepravdi radilo. Da li se radilo o nepravdi u pogledu čovjekovog imetka, da li se radilo o nepravdi u pogledu čovjekove časti, da li se radilo o nepravdi u pogledu čovjekova tijela, na taj način što bude bio ubijen, udaren i tako dalje, bilo koji vid udvana, neprijateljstva, agresije, napada, bespravnog napada, to, dakle, predstavlja zulum koji opet predstavlja tmine na sudnjem danu, kako nas je obavijestio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I na kraju da spomenemo još jedan hadith Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme iz ovog poglavlja, a to je hadith Ummu Salame radijallahu anha, anna Rasulallahi sallallahu alejhi ve selleme قال:
da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Innama ana bashar wa innakum tahtasimuna ilayya ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له بنحو ما أسمع فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ja sam samo čovjek, a zaista se vi parničite predamnom. I možda neko od vas bude rečitiji od drugog, pa ja presudim na osnovu onoga što čujem, na osnovu onoga što vi ispoljite. Pa kome presudim pravo njegovog brata, dam mu dakle pravo koje mu ne pripada, presudim mu pravom njegovog brata, fa innama aqta'u lahu qita'atan minan nar, time sam mu samo dodijelio parče ili dio džehennemske vatre, dio džehennemske vatre." Dakle, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ja sam samo čovjek poput vas." Obavještava nas poslanik sallallahu alejhi ve selleme da nije melek, nije dakle melek, da nije bezgriješan, već da je on čovjek kojeg pogađa ono što pogađa ostale ljude. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeste čovjek koji zna biti gladan i žedan. On je sallallahu alejhi ve selleme čovjek kome može biti dakle toplo i hladno. On je čovjek koji spava i koji ustaje, koji jede i koji pije, čovjek koji zaboravlja, koji zna i ne zna neke stvari i tako dalje i tako dalje. Obavještava nas poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je samo čovjek. Kaže gospodar dželle ve ala: "Kul innama ana basharun mithlukum." Reci, ja sam čovjek poput vas. Juha ilajje. Ono čime me je gospodar dželle ve ala odabrao jeste šta? To što mi dolazi objava od gospodara dželle ve ala. Pa se vi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tahtasimuna ilajje. Sporite predamnom. Ovo je ono što je obaveza čovjeku, da se spori ukoliko dođe do spora pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme za vrijeme njegova života, a nakon njegove smrti da se spori pred Allahovom knjigom i sunnetom Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To je obaveza i naredba, šta više gospodar dželle ve ala negira iman onome ko ne želi da mu se sudi Allahovim dželle ve ala sudom. Pa kaže gospodar dželle ve ala: "Alam tara ila alladhina yaz'umuna أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به." Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije tebe, kako žele da im tagut sudi, a naređeno im je da se njega odreknu, da učine kufr u taguta. Pa kaže gospodar na početku ajeta: "Zar ne vidiš one koji tvrde?" Dakle, to je samo njihova tvrdnja, a nije istina. Tvrde da vjeruju, a u stvari oni ne vjeruju jer ne žele da im se sudi sudom gospodara dželle ve ala, već dakle sudom taguta. Pa smo spominjali na hutbi da je svaki dakle sud mimo suda gospodara dželle ve ala tagut, kojeg se čovjek treba odreći. I kaže gospodar dželle ve ala: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Tako mi tvoga gospodara, zaklinje se Allah dželle ve ala, a gospodar dželle ve ala se zaklinje onda kada je stvar bitna, kada je nešto bitno, opasno. Tako mi tvoga gospodara, oni neće vjerovati sve dok tebe ne budu prihvatili kao kadiju u njihovim sporovima, kao sudca u njihovim sporovima, da prihvate tebe za vrijeme tvoga života, da prihvate tvoj sunnet kao dakle kadiju među njima nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I ne samo to, već kaže gospodar dželle ve ala: "Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt." Pa da zatim nakon toga ne osjete nimalo tjeskobe u svojim dušama zbog onoga što si ti presudio. Da onda kada se sudiš i dakle ne bude tvoje pravo, nešto ne dobiješ, ne bude dakle tvoje pravo, da zatim nakon toga ne osjetiš dakle tjeskobu u svojim prsima zašto je ovo ovako na ovaj način Allahova dželle ve ala presuda. I mi smo i ranije na prošlim predavanjima navodili primjer da dođeš pred šerijatskim sudom i sporiš se
za tvoje pravo. I to je zaista tvoje pravo, ali nemaš dokaza da je tvoje pravo. Nemaš dva svjedoka. Druga, dakle, osoba, druga strana to negira. I ti nemaš dokaza protiv nje. I normalno, kadija ne donese sud u tvoju korist. Pa da zatim nakon toga ti osjetiš poteškoću zašto je ovo sud poslanika. Zašto je ovako odredio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ne, uslovio je gospodar dželle vala hatta la yajidu harajan fi anfusihim, da ne osjete nimalo tjeskobe u svojim prsima mimma qadajte, zbog onoga što si presudio, wa yusallimu taslima, i da se u potpunosti pokore. Da se u potpunosti pokore. Ovo su uvjeti koje spominje gospodar dželle vala. Stoga je obaveza čovjeku da se sudi pred Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, to jest da se sudi pred šerijatom, a posebno kada se radi, dakle, o muslimanima, nije im dozvoljeno da podižu svoj spor pred, dakle, tagutskim nevjerničkim sudom, već trebaju naći kadiju muslimana koji će presuditi među njima i zatim se nakon toga držati te šerijatske presude. Pa ako neko nakon toga, nakon šerijatske presude, odlazi i sudi se pred tagutom, onda njega obuhvataju ove riječi uzvišeno kada kaže: vjeruj ono što se objavljuje tebi, tvrde da vjeruje ono što se objavljuje tebi i ono što je objavljeno prije tebe, a zatim žele da im se tagutom sudi, takvima, dakle, nema imana. Stoga je, dakle, draga braćo, stvar opasna i obaveza je suditi se pred Allahovim dželle vala sudom, osim normalno onda kada čovjek bude na to prisilen, kada na to bude primoran, onda je to, dakle, druga mesela, ne potpada pod ovo o čemu mi govorimo. I možda neko od vas bude rečitiji od drugog, kaže poslanik saleme. Imamo, dakle, određeni ljudi, što mi kažemo, jakih vilica. Znači, u stanju je da dobro iznese stvar, da je predstavi, da je dotjera, da je uljepša i tako dalje. A s druge strane, osoba možda ima, dakle, to pravo. Ima svoje pravo, ali nije u stanju da to dobro iznese, da pojasni i tako dalje. Ova prva osoba ga savlada. Kao što je došlo u riječima uzvišenog o Davudu, alejhi salatu wasalam: inna hada ahi lahu 99 nađa, wa liya na'jatun wahida, fa qala akfilniha wa azzani fil khitab. Ovaj moj brat, on ima 99 ovaca, a ja samo jednu, pa mi je rekao: daj mi tu jednu, wa azzani fil khitab, i savladao me, nadvladao me je u govoru. Rečiti, ume bole da priča i tako dalje i tako dalje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: fa aqdi bi nahvi ma asma. Pa ja sudim na osnovu onoga što čujem, na osnovu onoga što vi ispolite. Ovdje nam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje, dakle, kako i na koji način biva suđenje u šerijatu. Na osnovu onoga što čovjek kaže, na osnovu dokaza koji ljudi ispole. Ne na osnovu, dakle, pretpostavki, sumnji, ličnog ubjeđenja i tako dalje. Ne, ništa od toga. Već na osnovu onoga što se ispoli. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme čak nije sudio na osnovu znanja kojeg je on imao, ako ne bi imao svjedoka. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je znao za određene ljude da su munafici. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije nad njima sproveo kaznu riddeta, otpadništva. Zbog čega? Zato što nije imao dokaze. Ne bi došla dva čovjeka da posvjedoče da je taj od munafika rekao to i to od riječi kufra i tako dalje. Jer bi munafici to uglavnom radili među sobom, govorili neke stvari međusobno u svojim, dakle, krugovima, u svojim mežlisima. Kad bi to čuo samo jedan čovjek, jedno dijete i tako dalje, te bi došlo, obavijestilo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali to ne bi bilo dovoljno, jer je potrebno dva svjedoka. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ne bi sudio na osnovu znanja kojeg je imao, već na osnovu, dakle, ili svjedočenja ili i'tirafa, priznavanja, da osoba prizna da je počinila to i to, ili pak da postoje svjedoci koji će posvjedočiti. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: sudim na osnovu onoga što čujem. Pa ako taj koji govori, koji je rečitiji, iznese svoju, dakle, odbranu ili pak iznese svoje argumente na bolji, lepši način i tako dalje, na taj način da predstavi kao da je pravo njegovo i uspije u tome. Ako mu dodijelim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pravo njegovog brata, onda sam mu dodijelio parče vatre.
parče džehennemske vatre. Pa upozorava, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve selleme da čovjek ne čini zulum drugom čovjeku time što će oteti njegov imetak na taj način što je rečiti u iznošenju svojih dokaza, već da se boji gospodara dželle vala i da bude svjestan, da se ne raduje taj imetak kojeg je stekao, da se njemu ne raduje, već da bude svjestan da je to parče džehennemske vatre i da, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko bespravno oduzme, hadith je prethodio, i koliko pedalj zemlje svome bratu, Allah dželle vala će mu na sudnji dan okačiti 7 zemala. Allah će mu na sudnjem danu okačiti 7 zemala. Ovdje ćemo se, inša Allahu ta'ala, zaustaviti kod ovog haditha Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ostala su još 2 haditha Allahova poslanika sallallahu u ovom poglavlju, pa nakon toga prelazimo na sljedeće poglavlje ako nas gospodar dželle vala poživi. Do tada Allaha dželle vala molimo da nas sačuva od toga da činimo zulum drugima. Gospodara dželle vala molimo, ako se ogriješimo i počinimo zulum drugima, da nas učini od onih koji se kaju, vraćaju Allahu dželle vala i vraćaju pravo obavezu njihove braće. Allaha dželle vala molimo da nam oprosti naše grijehe, da nam se smiluje i da nas uvede u džennet gospodara subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakumullahu khaira. Imamo li nešto eventualno da je nejasno, neko da pita, braćo?